U Banja Luci su dodijeljena priznanja kapetan Miša Anastasijević za doprinos u oblastima stvaralaštva, društvenog angažmana, preduzetništva i poslovanja. Cilj je afirmacija privrednog i društvenog stvaralaštva. Projekat Put ka vrhu već 17 godina se realizuje u Srbiji, a od prošle godine u okviru specijalnih veza i u Republici Srpskoj. Uspješni privrednici, organizacije, pojedinci koji svojim radom godinama ekonomski jačaju Srpsku, dobitnici su statuete i povelje sa likom kapetana Miša Anastasijevića. Među njima je i ministarka Srebrenka Golić, najbolja ministarka u Srpskoj. Ovo priznanje u ovim, reću možda teškim vremenima i za Republiku Srpsku i za kompletno okruženje koje je dodeljeno, upravo ja mislim da ima jedan jedinstveni cilj za sve dobitnike ovog priznanja. A taj jedinstveni cilj je stvarati pravnu sigurnost u Republici Srpskoj, ekonomski prosperitet u Republiku Srpsku. Ideja projekta Put ka vrhu je podrška i afirmacija privrednog i društvenog stvaralaštva Srbije i Republike Srpske, ali i unapređenje njihovih odnosa. Za doprinos na tom planu nagrađen je Ognjen Bjelić, pokrajinski sekretar za regionalnu saradnju u vladi Vojvodine. Sremski okrug iz Vojvodine je zajedno sa lokalnim samoupravama iz Republike Srpske pripremio ukupno 10 projekata vrednosti 5,5 miliona eura i to su neki konkretni podaci. Za nosioce projekta Media Invent ovo je način za podizanje još jednog mosta preko Drine koji će spajati isti narod na dvije obale. Mi 17 godina radimo taj posao i mnogi kažu da ovaj projekat Put ka vrhu ima dušu, ima osjećaj i eto zato smo ovdje večeras u Banja Luci. Nije samo privredna saradnja u prvom planu. Brojni memorandumi o razumijevanju i saradnji potpisani su i između obrazovnih ustanova. Potvrđuju to iz najbolje visokoškolske ustanove Banjalučkog PMF-a. Jako je značajno, pogotovo što su dodijeljene te nagrade veoma puno učestvuju mladi istraživači na polju nauke i nastavi i saradnje sa Republikom Srbijom, pre svega sa univerzitetom u Novom Sadu i univerzitetom u Beogradu. Nezaobilaznu ulogu u saradnji Srbije i Srpske imaju i privrednici. To je i danas jasno poručeno iz Banja Luke.